Svaki saziv Narodne skupštine Republike Srpske, pa i novi saziv, će vjerovatno raditi određene izmjene poslovnika o radu Narodne skupštine Republike Srpske. Nijednom narodnom poslaniku od 83 nije poslovnikom zabranjeno da on može uzeti učešće po svakoj tački dnevnog reda u trajanju do 10 minuta. To je bilo i u prethodnom poslovniku o radu Narodne skupštine Republike Srpske, to je i u novom poslovniku, odnosno u ovom sada važećem poslovniku o radu Narodne skupštine Republike Srpske. Jedina izmjena je broj replika i netačnih navoda koji je smanjen sa 2 na 1 i ta minuta jedna koja je recimo skraćena sa 3 minuta na 2 minuta da imate tu repliku ili netačan navod. Moja neka sugestija, ako budem član naravno parlamenta u novom mandatu, će biti ako radimo izmjene, radit ćemo da se vrati da imamo pravo i na repliku i na netačan navod, ali tačno da definišemo šta znači replika, šta znači netačan navod, da se netačan navod ne može koristiti kao replika ili da se replika ne može koristiti kao netačan navod. Znači, definisano poslovnikom je da je netačan navod kada vi nešto kažete i ja ustanem i ispravim vaš netačan navod iz vaše diskusije, a ne da vam repliciram na vašu diskusiju. To će biti moj neki prijedlog, naravno, ako obnovim mandat u Narodnoj skupštini Republike Srpske.